Sa nama je Aleksandra Pandurević, poslanik u predstavničkom domu Bosni i Hercegovine. Dobroveče. Dobroveče. Aleksandra, koliko je predloga bilo? Zašto se išlo na opciju da se to proslijedi savjetu ministara? Pa zato što je te predloge trebalo usaglašavati. Ja mislim da su oni mogli i večeras usaglasiti. Ovako gubimo sljedeća sjednica tek 12. juna. Mislim da se to moglo uraditi. Dovoljno je da se savjet ministara zadužio da napravi preraspodilu ili po članu 15 Zakona o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine postoji jedna mogućnost, a to je da se napravi, oni to zovu uravnoteženje budžeta i koje je predviđeno upravo za ovakve vanredne okolnosti, gdje se budžetska sredstva jednih korisnika prebacuju u neke druge svrhe. U ovom slučaju bi to bilo svrhe namijenjene sanaciji šteta od poplava. Postoje tu ogromna sredstva, neutrošena sredstva, oko 14 miliona u ovoj godini je projektovano za kapitalne investicije koje nisu realizovane prethodnih godina. Trebamo obustaviti, Srpska demokratska stranka je zato izgradnju svih objekata koje već nisu tamo gdje možete, došlo do gdje tenderi nisu zaključeni, nisu napravljeni ugovori, da obustavimo. Nije bitnije da pravimo neka velelepna zdanja i zgrade od tog da se ljudima napravi krov nad glavom. Moramo napraviti prioritet stvari. U ostalom, jedan od prijedloga koji smo mi predložili jeste i da članstvo u upravnim i nadzornim odborima ne plaćamo. Zašto bi ministar Špirić svaki mjesec primao i po 2.500 maraka kao član upravnog odbora uprave za indirektno oporezivanje? I to se odnosi, to je jedan od zaključaka koji je predložila Srpska demokratska stranka. Također, na računima budžeta Bosne i Hercegovine se nalazi 540.000 konvertibilnih maraka koje svojom odlukom visokog predstavnika su oduzete, zamrznute i oduzete od Srpske demokratske stranke. Prije 3 godine je parlament naložio savjetu ministara da nam vrati taj novac. Oni to nisu učinili i mi smo danas zatražili da se taj novac deblokira i Srpska demokratska stranka će taj novac uplatiti za sanaciju šteta od poplate. Znači, sve do posljednje marke. Da li se ovim potezom na neki način gubi vrijeme? Znamo da ljudi i institucije na terenu ne mogu čekati, a očekuju pomoć. Naravno da se gubi vrijeme, potpuno ste u pravu. Nažalost, ono što sam ja danas vidjela jeste da ovdje postoji ozbiljnih elemenata činjenja krivičnog djela i time što se nije uradilo ono što se trebalo uraditi i time što se nije radilo kako treba, što se nije radilo u skladu sa zakonom. Bosna i Hercegovina ima okvirni zakon o preventivnom djelovanju i o zaštiti ljudi i materijalnih sredstava u uslovima ovakvih nesreća, prirodnih i drugih nesreća. I tamo je predviđeno jedno koordinaciono tijelo. To koordinaciono tijelo meni danas, nažalost, niko iz savjeta ministara nije odgovorio. Oni su samo napisali da postoje problemi u funkcionisanju tog koordinacionog tijela, a njegov zadatak je da predloži savjetu ministara proglašenje vanrednog stanja. Ja danas nisam dobila odgovor zašto na nivou Bosne i Hercegovine nije proglašeno vanredno stanje kako bi se mogli u skladu onda sa zakonom poduzeti određeni koraci. Zašto to koordinacijono tijelo ne radi? Jer pazite, ako se u Magleju desilo to što se desilo, zašto Republička uprava civilne zaštite nije naložila Doboju da izvrši evakuaciju stanovništva na vrijeme, a imali su u tom slučaju sat i po vremena. Čiji su propusti? Zbog tih propusta izgubili smo, nažalost, ljudske živote. Ja sam šokirana. Danas sam dobila informaciju i podatak od Operativno-komunikacijonog centra Bosne i Hercegovine da je 15. maja, kada je u Doboju izgubljeno tih 17 života, Republička uprava civilne zaštite Republike Srpske je poslala, nećete vjerovati, samo 2 zahtjeva za upotrebu helikoptera za evakuaciju. Znači, oni nisu bili toliko sposobni da zatraže upotrebu oružanih snaga, da djeluju, da spase još ljudskih života. Imali smo jedan potpun autizam od strane institucija Republike Srpske, žao mi je što to moram reći, i njihovu, ja ne znam zašto, to je svjestan zločin protiv sopstvenog naroda, da prosto ne želi da koriste resurse koje imaju na nivou Bosne i Hercegovine, a to su oružane snage. I oružane snage, ja zaista, pokazalo se da i na nivou Bosne i Hercegovine funkcioniše ono što nema veze sa politikom, a to su u ovom slučaju bile oružane snage koje su djelovale. Ne zato što su im institucije koje su im trebale dati nalog dale, ne zato što je taj zahtjev došao iz Republike Srpske, nego što su privatnim kanalima gradonačelnik Mičić u Bijeljini, gradonačelnik Petrović u Doboju,
dolazili do operativno-komunikacijonog centra i molili i stalno bili na liniji s tim ljudima i molili ih dajte pomozite nam. I oni su to zaista činili, činili su to i u Šekovićima. I evo opština iz koje ja dolazim, hvala Bogu, nije nam trebala takva vrsta pomoći, ali nam je trebala pomoć u sanaciji klizišta. Evo, večeras mi je ministar Osmić rekao da će u petak pripadnici oružanih snaga doći da saniraju ta klizišta. Znači, ovdje postoji jedan čitav niz propusta. Ja, evo, reći ću vam jedan primjer kojim sam također danas bila ogorčena. Znači, tu zaista neko zaslužuje da na licu mjesta dobije lisice na ruke. Riječ je o poplavi u Bratuncu, gdje ste imali jednu malu rijeku između Bratunca i Srebrenice koja se zove Križevica. Dio regulacije koju radila opština, koju radila po svim standardima, nijedna kuća nije poplavljena, niti rijeka izašla iz korita. Međutim, javno preduzeće Vode Srpske, gospodin Anđelić, je radio drugi dio regulacije. Projekat opštine je bio da tu treba 3 miliona maraka da se ta regulacija uradi, da treba 60 tona željeza. Međutim, gospodin Anđelić je svojom partijskom tajkunu dodijelio taj posao za 1,5 miliona maraka. Urađeno je, ugrađeno samo tonu dvije željeza. Kad se desilo ovo, kompletna regulacija je otišla, uništene su kuće, uništena imovina i izgubljeno mnogo više od tih 1,5 miliona koje je gospodin Anđelić zamutio na tom projektu. To vam se isto desilo i u Bijeljini, gdje je nasip Topalovac koji je probijen. Vrijednost, da bi se on uradio kako treba, po standardima, vrijednost tog projekta je 3 miliona. Gospodin Anđelić je taj projekat počeo nešto onako od slijeva nadesno za 1,5 miliona maraka. I desilo se to što se desilo i štete su te što su štetile. Da je ovo pravna država, ja sad odgovorno tvrdim, direktor javne ustanove Vode Republike Srpske do sad bi bio uhapšen i izveden pred prijeki suda odgovara za zločin koji je napravio prema narodu i Semberije, Bijeljine i čitave Republike Srpske. Gospođo Pandurević, pomenuli ste oružane snage, oni su radili na terenu, nisu gledali na entitetske linije. Da li je danas u toku rasprave u parlamentu se mogla osjetiti izvjesna doza politizacije? Moglo se osjetiti s tim što su neki ih i glorifikovali više nego što stoje. Pazite, u oružanim snagama, evo ja sam danas čula podatak da imamo 40 helikoptera koji stoje na zemlji, zato što imaju neke male kvarove, nisu mogli biti upotrebljeni, znači, u ovim svrhama. U ovim institucijama, s druge strane, taj novac raspate koje kuda, umjesto da je uložen u popravku tih helikoptera i da ih imamo u ovakvim situacijama. Pa molim vas, evo, vi znate da našu zemlju svake godine i sve krajeve Bosne i Hercegovine pogađaju požar. I mi smo i tu ograničeni tim resursom koji se zove helikopteri. S druge strane, pa i bilo je nekog, ja bih rekla, možda animoziteta nekih ljudi prema oružanim snagama, ali to su vam oni ljudi koje ova nesreća nije zakačila. To su vam oni ljudi koji ovoj nesreći gledaju iz televizijskih ekrana i onda vjerovatno kažu joj, ovo je strašno, ugasit ću televizor ili prebaci televizijski kanal. Znači, svako onaj koji je otišao u bilo koju od ovih opština ne može reći ja sam recimo bila u Šekovićima, nisam tamo ja srela lično pripadnika oružanih snaga, ali znam ono što sam čula od lokalnog stanovništva u Šekovićima, ono što sam čula od načelnika opštine Šekovići, oni u tim ljudima zaista vide heroje koji su tamo spasili 17 djece i njihove živote. Hvala vam, gospođo Pandurević, što ste izdvojili vrijeme.